Poštovani gledaoci, dobro večer. Udruženje distrofičara grada Cazina održalo je svoju 10. redovnu sjednicu Skupštine na kojoj je između ostalog usvojen izvještaj o radu i financijskom poslovanju za prošlu godinu, kao i program rada za 2024. Članovima Skupštine na sjednici je prezentiran projekat Zajedno aktivni, zajedno slobodni. Na 10. redovnoj sjednici Skupštine Udruženja distrofičara grada Cazina jednoglasno su usvojeni osnovni akti neophodni za rad i djelovanje udruženja tokom 2024. godine. Tako je usvojen izvještaj o radu i financijskom poslovanju udruženja za 2023. godinu, te donesen program rada i financijski plan udruženja za 2024. Kao i tokom nekoliko prethodnih godina, i na ovoj sjednici Skupštine članovima je predstavljen jedan novi projekat. Ovaj put je to projekat Zajedno aktivni, zajedno slobodni, s kojim se nastavlja priča o značaju personalne asistencije. Projekat finansira Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, kaže predsjednik udruženja Hasmir Delić. Zasjeda redovna godišnja skupština članova i usvajaju se oni osnovni akti, izvještaj o radu, financijskom poslovanju, kao i plan i program rada i financijski plan za narednu godinu. Mi već 3. godinu za redom prakticiramo početkom godine otvoriti jedan projekat. Mi to radimo na Skupštini, tako će biti ovaj put. Ovaj put ćemo članove upoznati sa otvaranjem projekta Zajedno aktivni, zajedno slobodni. Projekat se bazira na tome da uključiva mlade i da educira mlade iz pružanja socijalnih usluga osobama s invaliditetom, prvenstveno personalne asistencije. Naglasit ću, ove godine taj projekat finansira Državno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, na čemu se veoma zahvaljujemo Državnom ministarstvu i ministru. Isti projekat je prošle godine finansiralo Ministarstvo obrazovanja i nauke, kulture i sporta USK, dočim je izmjenom vlade novi ministar ocijenio neadekvatnim taj isti projekat, odnosno nismo dobili nikakvu povratnu informaciju od kantonalnog ministarstva, što nas je bilo srozalo. O stručnim manevrima naš projekat je na državnom nivou dobio najbolje ocjene, dobio je dovoljno sredstava da se može implementirati tokom cijele godine u Cazinu. Članovi udruženja distrofičara, koji su ujedno i članovi Skupštine, razgovarali su i o trenutnoj situaciji iz oblasti invalidnosti u našem kantonu. 2018. pred samu koronu mi smo mijenjali statut udruženja gdje smo stavili da svi članovi udruženja, svi redovni članovi sposobni za odlučivanje budu članovi Skupštine. Mi sad trenutno imamo 23 člana, 23 ih je u Skupštini, a 7 ih je u upravnom odboru od njih 23. Svih 23 su članovi Skupštine i svi će danas biti ovdje prisutni, s tim da mi po završetku Skupštine imamo zajednički iftar koji će također financirati sredstava projekta i danas trebamo poznati članove porodice o tome šta je to personalna asistencija, da se ne boje pustati treće lice da posluže njihovog člana porodice sa invaliditetom. Dosta riječi tokom Skupštine Udruženja distrofičara bilo je i o predstojećoj izmjeni strategije za oblast invalidnosti u Federaciji BiH. Zaključeno je da se aktivnosti rukovodstva udruženja pojačaju u smislu otvaranja dijaloga sa novom vladom kantona, te da se u toku rasprave za federalnu strategiju pošalju prijedlozi koji bi dali pozitivnije rezultate za osobe sa invaliditetom u ruralnim dijelovima lokalnih zajednica u Federaciji Bosne i Hercegovine. Poštovani gledaoci, ovim završavamo večerašnje izdanje Panorame Info televizije Cazin. Hvala vam za pažnju i do gledanja sutra.